Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nastavlja dvodnevnu posetu Bosni i Hercegovini. U Mostaru se sastao sa Miroslavom Lajčakom, specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana. Vučić je na otvaranju 25. Međunarodnog sajma privrede u Mostaru poručio da u budućnosti treba da imamo više iskrenosti u odnosima u regionu. Srbiju na sajmu predstavlja 26 kompanija. Predsednik Srbije je tokom jutra obišao Bileću gde je razgovarao sa predstavnicima lokalne vlasti. Pred Međunarodnim sudom pravda je utvrđena da Srbija ni na koji način nije odgovorna za navodni genocid u Srebrenici, izjavio je takođe predsednik Srbije. Mihal Pavuk, ambasador Slovačke republike u Srbiji, danas je posetio Staru Pazovu. Najprije je imao prijem kod predsednika opštine Đorđa Radinovića, koji ga je upoznao sa suživotom Srba i Slovaka u ovoj multinacionalnoj sredini, ali i o ekonomskom razvoju opštine te težnji da dobije status grada. Njegova ekscelencija je izrazio zadovoljstvo što se upoznao sa predsednikom Radinovićem, ali i predstavnicima slovačkih institucija i rekao da je došao sa ciljem da sazna kako se ova sredina razvija. Izrazio je nadu da će se nastaviti obostrana saradnja opštine i ambasade, kakva postoji već dugi niz godina. Nakon zvaničnih razgovora, slovački ambasador je posetio slovačke institucije u Pazovi, crkveni arhiv, crkvu i društvo Heroj Janko Čmelik. Ronioci su pronašli jutro stelo zastavnika Miodraga Toškovića koji je prilikom jučerašnje realizacije redovnih vežbovnih aktivnosti i desantiranja iz helikoptera na vodenu površinu nestao u kanalu Dunav-Tisa-Dunav. Telo su pronašli ronioci 72. brigade za specijalne operacije zajedno sa pripadnicima ronilačke jedinice žandarmerije i pripadnicima sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova. Stariji vodnik Branko Vojvodić, koji je jučer teško povređen, prevezen je na Vojno-medicinsku akademiju u Beogradu gde je sinoć i operisan. Nakon operacije nalazi se na intenzivnoj nezi. Zastavnik Miodrag Tošković rođen je 1980. godine na Cetinju. U profesionalnoj službi u Vojsci Srbije bio je od 2000. godine. Više puta je odlikovan i nagrađivan za rezultate u službi. Bio je oženjen i otac troje dece. Danas su počeli radovi u sklopu redovnog održavanja na preslačenju manjih deonica asfaltom na nadvožnjaku u petlji Nova Pazova i delom na putu Nova Pazova-Stari Banovci. Prilikom izvođenja radova u zoni radova saobraćaj će se odvijati jednosmerno neizmeničnim propuštanjem uz ručno regulisanje. Radovi će biti obeleženi adekvatnom saobraćenom signalizacijom i opremom. Po 32. put danas je otvoren tradicionalni second-hand bazar u starom slovačkom parohijskom domu. Organizatori cene garderobe, obuće i dodataka za domaćinstvo nisu menjali, one su i dalje simbolične, 50, 100, 200 dinara. Bazar redovno, dva puta godišnje na proleće i jesen, organizuju vredne članice Udruženja žena Tabita pri Evangeličkoj crkvi. Prvog dana je posećenost bila očekivano dobra. Ukoliko želite da budete humani, ali i pronađete za sebi ili svoje bližnje povoljne stvari, možete posjetiti Second Hand Bazar sve do 19. aprila u vremenu od 14 do 19 časova. Stigli smo i do informacija iz sporta. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo ATP turnira u Barceloni pošto je deklasirao Argentinca Diego Schwartzmana rezultatom 2-0 za samo sat i 7 minuta igre. Lajović je od početka do kraja meča dominirao protiv Argentinca i najavio da bi u delu sezone na šljaci mogao da beleži mnogo bolje rezultate nego na startu 2024. godine. U drugom kolu turnira Lajović će igrati protiv Francuza i ga Imbera šestog nosioca.
Sutra oblačno i osetno hladnije sa temperaturom nižom za 15 do 20 stepeni u odnosu na prethodni period mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Uveče na visokim planinama jugozapadne i južne Srbije prelazak kiša u sneg. Najniža temperatura od 6 do 12, a najviša od 7 do 14 stepeni. Zahlađenje koje zapravo predstavlja tipično prolećno vreme potrajaće do početka naredne nedelje uz blagi porast temperatura u četvrtak i petak. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.